logo. É, acho que tu agora, B. Ah, mas já ganhou o Vilogo. Isanácio, né? Tá aí, deu. Aí, deu todo o túnel mal. Faz igual. Fala aí. E é o tunelo, é uma arada. Keep your eyes up for prize contracts. You'll earn more buck for your bank. Onde tu, Codman? Finish your mission. Take them down. Ele é truco, nama. É bicho. Bate bomba, tu na ula. Četvrta pobjeda. Iznad rupe, sva? Da. Trojica, 3 na 3. 4 remaining. Pa je zadopliva neko. Ja, dolet. Ja, kao krug vidio. Aí parece um bola. Olha, mas te puni ti nem exis quando eu vou. Tá, aí não, vou ir um pouco para lá, puni. Vi na jedan. Ne mora ovaj sam preživit. Evo je, idemo! Evo koji ima zadnji kill, taj će svi. Svi su imali zadnji kill, ovo je jedan, letio je. Ajmo! Pobjeda za Beduina sve. Znači, za snimke mojih kila uopće nema kila, samo gledam odništa. Ovo je treći put. Dobro smo.